Jakovi i Milojko nisu novi Milo i Momir, rekao je u oktobru predsjednik države i dojuče drugi čovjek pokreta Evropa Sad, Jakov Milatović. Ipak, 4 mjeseca kasnije, ono o čemu je javnost posljednjih godinu poučena iskustvom s početka pa kraja 90-ih spekulisala, juče je postalo zvanično. Drugi čovjek PES-a od juče više to nije, jer je, kako je na društvenoj mreži X naveo, dosadašnji način rada te partije suprotan vrijednostima koje je imao na umu prilikom njenog stvaranja. Istog je mišljenja i od danas zvanično bivša članica PES-a, nezavisna poslanica Radinka Činčur, za koju Milatovićeva ostavka nije iznenađenje. Većina nas je vjerovala, možda i naivno, da će se neke stvari popraviti. Da će ljudi s integritetom i profesionalnim i političkim biti uvaženi. Da će meritokratija i rad biti ključni faktor u izboru kadrova. Međutim, to se nije desilo. Svakodnevno slušamo svojevrsne skandale na političkoj sceni i ljudi od integriteta i ljudi s principima kakav je predsjednik Milatović prosto ne žele da budu dio toga. S druge strane, oni koji podržavaju Spajića ni danas nisu željeli pred kamere. Kažu, sve ono što su imali rekli su jučerašnjim saopštenjem, da je za PES bolje što Milatović više nije dio tog pokreta. Razlaz Spajića i Milatovića nije iznenađenje ni za novinarku političke rubrike nezavisnog dnevnika Vijesti Biljanu Matijašević, koja podsjeća da su nesuglasice između dvojice lidera postale očigledne još u vrijeme predsjedničkih izbora. Pa se desila afera sa njegovim državljanstvom i sjećamo se da se tada Jakov Milatović izvinio javnosti zbog svega toga što se dešavalo i zbog obmanjivanja javnosti povodom državljanstva. Odnosno, Spajić nije dugo htio da prizna da ima državljanstvo Srbije. Sami vidite da svakodnevno svjedočimo raznim skandalima. Ovaj zadnji su ova kadrovska rješenja u elektroprivredi. U stvari, skandalozan je sam način kako se sve ovo događalo. I dok Činčur ne želi da prejudicira političku budućnost dvojice lidera, vjerujući da će izvjesno dio članova PES-a koji ne podržava pravac Spajićevog djelovanja napustiti tu partiju, Matijašević ne isključuje mogućnost da Milatović ubrzo oformi novi politički subjekat. Sigurno je da Milatović ima u sebe određen broj ljudi iz pokreta Evropa, sad čak i poslanika, spekuliše se čak da može i da napravi poslanički klub sa nezadovoljnim poslanicima pokreta Evropa Sad, jer ipak je on mlad političar, neće tek tako odustati od svoje političke karijere koja je dobro krenula. Isto tako Spajić će nastaviti da vodi pokret Evropa Sad onako kako je on zacrtao i ima neke svoje ciljeve i politički pravac, nezavisno od Milatovića. Šta međutim partijski razlaz predsjednika države i šefa vlade znači za Crnu Goru i da li je to nastavak političke krize? Neće ići sve glatko. Biće kao što smo vidjeli sa Milom Đukanovićem, biće kohabitacija, tako da Jakov Milatović neće tek tako prelaziti preko nekih stvari koje misli da nijesu zakonite, ustavne ili jednostavno da mu se ne sviđaju, na što ima potpuno pravo. A opet oni će pokret Evropa Sad, dio koji predvodi Spajić, gledati da ispunjavaju svoje ciljeve i tako da eto, čeka nas uzbudljiv period. I dok PES optužuje Milatovića da opstruira 44. vladu, stranke koje učestvuju u njenom radu za sad se povodom njegove ostavke u partiji nisu oglašavale. Opozicija, s druge strane, vjeruje da je zvanični partijski razvod predsjednika i premijera korak bliže novim parlamentarnim izborima.